Evropska unija podržava dostojanstvena stambena rešenja i održivi način života interno raseljenih lica i povratnika u Srbiji. Danski savjet za izbjeglice i lokalna samouprava organizovali su javnu prezentaciju kako bi informisali interno raseljena lica i povratnike po sporazumu o readmisiji na teritoriji grada Kragujevca, o planiranim rezultatima i raspoloživoj pomoći u okviru programa. Projekat je deo šireg programa Evropska unija podrška održivim rešenjima za interno raseljene i reintegraciju povratnika, koji finansira Evropska unija i kojom upravlja delegacija Evropske unije u Republici Srbiji. Taj projekat će biti realizovan kroz nekoliko komponenti. Tri komponente su stambeno rešenje, a jedna komponenta je ekonomsko osnaživanje. Od stambenih rešenja pomenuo bih otkup seoskih domaćinstava, izgradnja montažne kuće i dodela paketa građevinskog materijala. Što se tiče ekonomskog osnaživanja, tu će biti dodeljeni paketi ekonomski grantovi, a takođe će biti održane i stručne obuke za one ljude koji budu ušli i kvalifikovali se za ovaj projekat. Kroz sredstva Evropske unije u okviru akcije biće pružena pomoć za 28 interno raseljenih lica i povratničkih porodica. Kroz obezbeđivanje kupovine seoskih domaćinstava, 6 seoskih domaćinstava sa grantom, 4 montažne kuće sa pokućstvom i na osnovnim nameštajima, 11 porodica će biti u prilici da im bude pomognuto sa građevinskim materijalom za započete kuće i 7 ekonomskih paketa grantova osnaživanje u ekonomskom smislu za započinjanje sopstvenog biznisa. Kragujevac je bio izuzetno aktivan i u prethodnih nekoliko godina kroz različite vrste podrške i projektne aktivnosti. Do sada je zbrinuto 170 porodica sa stambenim rešenjima, sa stanovima, 50 seoskih domaćinstava i mnogo, mnogo grantova u ukupnoj vrednosti od gotovo 5 miliona evra. Zahvaljujući našim aktivnostima i našim i strateškim i lokalnim akcionim planovima koji se podudaraju sa nacionalnom strategijom, Kragujevac ima priliku da posredstvom delegacije Evropske unije i Danske Saveta za izbjeglice učestvuje u još jednom takvom projektu i da planira, znači, još zbrinjavanje 28 porodica interno raseljenih lica i povratnika po sporazumu o readmisiji sa prebivalištem ili boravištem na teritoriji grada Kragujevca. Ukupna vrednost donacije koju Evropska unija pruža za realizaciju projekta u Kragujevcu je oko 200.000 evra. Projekat je započeo i trajeće do februara 2020. godine.